Banke članice NLB grupe pozvale su sve zainteresovane poljoprivrednike da iskoriste preostalo vreme do isteka roka i da do 1. novembra podnesu zahteve za kreditiranje uz subvenciju Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Krediti uz subvenciju namenjeni su nabavci poljoprivredne mehanizacije i opreme, repromaterijala kao i biljnoj i stočarskoj proizvodnji registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Odobravaju se u iznosu do 6 miliona dinara za fizička lica ili preduzetnike, odnosno do 18 miliona dinara za pravna lica uz fiksnu kamatnu stopu i rok otplate do 60 meseci u zavisnosti od namene kredita. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena danas, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biće isplaćena u petak 22. oktobra. Isplate će biti izvršene preko poštanske štedionice, navodi se u saopštenju. Gotovo 11 miliona evra zaradio je najbogatiji građanin Srbije u 2020. godini, zaključuje se iz podataka koje je objavila Poreska uprava Srbije. To je mesečni prihod veći od 914 hiljada evra. Godišnji porez na dohodak ove godine prijavilo je ukupno 30.290 građana naše zemlje, a to su oni koji su tokom prošle godine prihodovali više od 2.984.424 dinara. Novina je što se u vrhu najisplativijih zanimanja ovaj put pojavio i pravnik. Dinar je neznatno promenio vrednost prema evru i zvanični srednji kurs jeste 117,58 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Rastuća potražnja za čitavim nizom roba, nedostatak kontejnera, zakrčenost luka, premalo brodova, ali i poteškoće u obezbeđivanju radne snage, rezultovali su krizom transportnih kapaciteta na svim značajnim pomorskim rutama. Različiti poremećaji u lancu snabdevanja prouzrokovani pandemijom u kombinaciji sa dodatnim problemima, poput posljedica blokade Suetskog kanala, doveli su do vrtoglavih vozarina i najviših zarada brodara još od 2018. godine. Sredinom septembra prevoz kontejnera od 40 stopa od Kine do Evrope koštao je neverovatnih 7 do 8 puta više nego ranije. Da li je posredi efekat balona koji će na kraju pući ili se na tržištu uspostavljaju nova pravila igre, jedno je od glavnih pitanja na koje se traži odgovor. Predviđanja svetskih konsultantskih kuća uglavnom govore u prilog tezi da će sa stišavanjem pandemije i smanjenjem zagušenja doći i do pada cena.